Stanje bezbjednosti tokom januara na području Policijske uprave Istočno Sarajevo ocijenjeno je kao stabilno i zadovoljavajuće. U odnosu na isti period prošle godine smanjen je broj krivičnih dijela, narušavanje javnog reda i mira i saobraćajnih nesreća. Na području Policijske uprave Istočno Sarajevo u januaru ove godine registrovana su 34 krivična djela. U odnosu na isti mjesec prošle godine došlo je do neznatnog smanjenja. Nije bilo evidentiranih krivičnih djela sa većim stepenom društvene opasnosti. Procjena rasvijetljenosti krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu iznosi preko 66%, a procjena ukupne rasvijetljenosti iznosi 89%. Od ukupnog broja izvršenih krivičnih djela 9 je počinjeno od strane nepoznatog izvršioca, od koje je rasvijetljeno 8, od toga 3 iz prethodne i 5 iz tekuće godine, pa je koeficijent rasvijetljenosti po nepoznatom izvršiocu 66%, dok je koeficijent ukupne rasvijetljenosti 89%. Strukturu izvršnih krivičnih dijela čine 28 krivičnih dijela iz oblasti opšte kriminaliteta, 2 krivična dijela iz oblasti privrednog, 1 krivično dijelo u vezi sa zloupotrebom opojnih droga, 3 protiv bezbjednosti javnog saobraćaja, dok nije bilo evidentiranih krivičnih dijela iz oblasti krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Tokom proteklog mjeseca evidentirana su 22 narušavanja javnog reda i mira, što je za oko 18% manje nego u uporednom periodu prošle godine. Policijski službenici Policijske uprave Istočno Sarajevo podnijeli su 3 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i uručili su 27 prekršajnih naloga protiv 30 lica, od čega su 8 povratnici izvršenja prekršaja. Kada je u pitanju struktura prekršaja, najčešći prekršaj iz ove oblasti su tuče i fizički napad sa 9 i svađa, vika i vriska i nepristojno ponašanje sa 4. Narušavanja javnog reda i mira u većem obimu u izvještajnom periodu nije bilo. U januaru se dogodilo 47 saobraćajnih nezgoda ili za oko 21% manje u odnosu na uporedni period prošle godine. Nažalost, u januaru mjesecu na području opštine Sokolac dogodila se jedna saobraćajna nezgoda u kojoj je smrtno stradalo jedno lice, a čiji je uzrok bila radnja nepropisnog preticanja. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda su brzina neprilagođena uslovima puta, 10 i vožnja unazad sa 6 nezgoda. I saobraćaj smo isključili 139 vozača ili 29,9% više nego u prethodnom periodu. Od 139 vozača, njih 106 je isključeno zbog vožnje pod utjecajem alkohola i 12 zbog vožnje prije sticanja prava na upravljanje vozilom. Podnesena su 3 izvještaja o izvršenom krivičnom djelu iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. Zimska turistička sezona na području Jahorine protiče bezbjedno, kažu predstavnici Policijske uprave Istočno Sarajevo. Dodaju da će policijski službenici i u narednom periodu nastaviti da preduzimaju sve preventivne i represivne mjere i radnje kako bi unaprijedili stanje bezbjednosti na području ove uprave.